Oni su svi sinovi Božji kao i mi i svi imaju slobodnu volju. Ok, slobodnu volju imamo, ali nismo svi djeca Božija. Ja vidim da je to masovna obmana, da ljudi misle da su djeca Božije. Ne, nisi. Postoji jasna definicija u Bibliji, to ti je prva glava Evanđelja po Jovanu, koji kaže da ti postaješ Božije dete. Znači, mi kad se rodimo, mi smo sinovi Sotone, žao mi je. Isus jasno kaže, ko nije sa mnom protiv mene. Postoje samo dve kategorije ljudi, znači dve, ne postoji neka neutralna. Ti ako nisi za Isusa, ako ne slediš Isusa, ti si protiv njega. To vrlo jasno Isus kaže. Ti ne moraš da prinosiš žrtve, ne možeš otvoreno da budeš sotonista, ti si sotonski sin. Ti si pod uticajem Sotone, razumeš, jer tvoj duh nije novorođen. Tako da, evo da ti pročitam stih, znači Evanđelje po Jovanu 1. glava 12. stih. A svima koji ga primiše, Isusa, dade moć da postanu deca Božije. Onima što veruju u njegovo ime, koji se ne rodiše od krvi, ni od volje tela, ni od muževljeve volje, nego od Boga. Ovo ti je nanovo rođenje. Pravoslavci poturaju na novorođenje da je isto kao krštenje. Ne. To su dva odvojena čina. Može se desiti da se ti u trenutku kad se krstiš svesno, znači svesno, jer Bog ne priznaje ova krštenja male dece, jer oni nisu svojom voljom učestvovali u tome, ali to ćemo nekom drugom prilikom. Znači, ovo je nanovo rođenje, ti kad se nanovo rodiš postaješ dete Božje. Nek te Bog blagoslovi.